Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su u pretresu privatne kuće pronašli i zaplenili 47 kg rezanog duvana, 30 kg usitnjenog duvana, elektronsku vagu i 75 kutija duvanskih filtera. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznim proizvodima, u saradnji sa poreskom policijom protiv jedne osobe je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Lider građanske inicijative SDP-a Oliver Ivanović odveden je u zatvor i javio je dopisnik RTS-a. Oliveru Ivanoviću je na ovaj način ukinuta mera kućnog pritvora u kojem se nalazio, a nakon odluke apelacionog suda u Prištini posle žalbe tužilaštva na meru kućnog pritvora. Sutra će u Kosovskoj Mitrovici u 11 časova biti održan protest građana zbog odluke sudija Euleksa, osnovnog suda u Mitrovici. Branioci Ivanovića najavili su ranije da će apelacionom sudu u Prištini uložiti žalbu na prvostepenu presudu. Na sutrašnjem 39. zasedanju Skupštine opštine Stara Pazova raspravljaće se o odluci o određivanju maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u opštinskoj upravi i javnim preduzećima, čiji osnivač je opština, gdje je navedeno da je lane bilo ukupno 780 zaposlenih, od čega 140 u samoj upravi. Odbornici će se izjasniti i o odluci o nadležnostima u postupku pribavljanja, raspolaganja i upravljanja stvarima u javnoj svojini, kao i o odluci o izradi plana generalne regulacije naselja Nova Pazova. Skupština bi trebalo da usvoji odluku o pristupanju i izradi lokalnog akcionog plana za mlade od 2016. do 2020. godine, zatim izmene i dopune odluke o uslovima i postupku davanja u zakup poslovnog prostora. U članu 4 je navedeno da je za izdavanje u zakup poslovnog prostora na kompleksu Pazovački bazeni početni iznos zakupnine 1000 evra za period trajanja letnje sezone. Slovaci u opštini Stara Pazova žive oko 2,5 veka. Lokalna samouprava ima veoma visok stepen odgovornosti prema svim pripadnicima nacionalnih manjina koji žive na teritoriji opštine Stara Pazova, što pokazuje i današnji prijem predstavnika Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine kod predsjednika opštine Đorđa Radinovića. Predsjednik Radinović je nakon prijema istakao da lokalna samouprava uvek izdvaja potrebna novčana sredstva za crkvene, kulturne i društvene objekte slovačkih institucija na teritoriji opštine. U delegaciji Nacionalnog saveta Slovaka bili su članovi saveta Ljubuška Lakato, Pavel Surovi, Janko Havran i Miroslav Benka, koji su Staru Pazovu istakli kao primjer kako jedna lokalna samouprava treba da se ophodi prema nacionalnim manjinama. Najbolji teniser sveta Novak Đoković po šesti put u karijeri plasirao se u finale Australian Opena, pošto je danas pobedio Švajcarca Rodžera Federera sa 6-1, 6-2, 3-6 i 6-3. Prvi reket sveta imaće priliku da po šesti put osvoji Grand Slam u Melbourneu, a u finalu čeka pobednika meča između Kanađanina Miloša Raonića i Britanca Andija Mareja. Vreme sutra suvo i toplo, minimalna temperatura 3, maksimalna dnevna 12 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja!